Danas je u prostorijama muftijstva Zeničkog održana preskonferencija povodom održavanja naučne konferencije 140 godina od rođenja Mohameda Sejda Serdarevića. Prisutnim medijima obratili su se muftija Zenički, hafiz profesor dr. Mevludin Efendija Dizdarević, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici profesor dr. Muharem Adilović i glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Zenica magistar Jakub Efendija Salkica. Muftija Zenički istakao je da Zenica ima čast da ima dvije ličnosti čija se rođenja obilježavaju na razini cjelokupne islamske zajednice. Prva ličnost je Mohamed Sejd Serdarević, a druga Fadil Imamović. Ove godine obilježavamo dakle 140 godina od rođenja najznačajnijeg alima islamskog intelektualca u historiji Zenice, mada je islamska zajednica imala i drugih velikih intelektualaca, znalaca koji su bili glasoviti u cijelom islamskom svijetu. Međutim, Mohamed Sejd Serdarević je ponio epitet najznačajnije ličnosti i s obzirom da je rođen 8. decembra 1882. godine, ove godine se obilježava 140 godina od njegovog rođenja i raznim programskim sadržajima. Muftija Zenički najavio je obilježavanje još dva značajna događaja. Prvi je obilježavanje 80 godina od potpisivanja Zeničke rezolucije kojom su spašeni Romi od genocida u Bosni i Hercegovini, a drugi događaj je vezan za 110 godina od rođenja Fadila Imamovića. Muharem Adilović istakao je da je cilj naučne konferencije da se na jedan multidisciplinovan način osvijetli djelo velikana zeničke historije Mohameda Sejda Serdarevića. Na samoj konferenciji dakle uzet će učešće 10 odnosno 11 izlagača koji će svaki iz svog područja djelovanja, svog stručnog i akademskog opusa nastojati objasniti značaj Mohameda Sejda Serdarevića upravo u toj oblasti. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zenica Jakub Efendija Salkica rekao je da će se nakon naučne konferencije održati prijem kod muftije Zeničkog za hafize koji su položili hifz tokom ove godine i najbolje mualime na području muftijstva Zeničkog. Prijemi su planirani za 23. i 29. novembar. Nakon toga 3. decembra planiran je jedan mektebski čas u svim mektebima na području našega mežlisa u 10 sati gdje će imami Zeničkog mežlisa govoriti dakle o životu i radu Mohameda Sejda Serdarevića. U tom periodu ćemo proučiti jednu hatmu za rahmetli Serdarevića koju će proučiti imami mežlisa. Tada će uslijediti svakako posjeta kaburistanu ili mezaru rahmetli Serdarevića na Musarli. Na temelju teskiret name programa institucionalnog obilježavanja godišnjica rođenja istaknutih ličnosti, Mohamed Sejd Serdarević spada u prvu kategoriju u kojoj su uvrštene osobe koje imaju najširiji opći značaj za islam, muslimane i islamsku zajednicu Bosni i Hercegovini u cjelini, ličnosti kod kojih je doprinos bio integralnog karaktera.